حديث الإمام الترمذي ابن ماجه وإمام أحمد رضوست رواية كشيء أبانا في السنة رضوستني كاشي بصاني صلى الله عليه وسلم ما لأحد عندنا يد إلا وقد كافينا kaže, nema niko od vas, on govori sa sahabom, nema niko od vas da mi je učinio neku uslugu, a da mu ja nisam tu uslugu vratio. Poslanik sa sahabima kaže, niko od vas mi nije učinio uslugu, a da mu ja se nisam odužio. Zatim kaže, ma halaba rekli, osim Bekra. Fa inne lehu indana jedum yukafi'uhu Allahu yawm bihi yawm al-qiyamah. Kaže, on ima kod mene zasluga. Allah će ga nagraditi sa njim na sudnjem danu. U drugom rivajetu stoji, ja mu to ne mogu na dunjalu se odužiti. Osim, kaže Ebu Bekr, on kod mene ima zasluga, ja mu se ne mogu odužiti na ovom svijetu, molim Allaha da mu se oduži za njih na sudnjem danu. Zatim kaže poslanik, ničiji imetak mi nije bio od koristi, ni blizu, kao imetak Ebu Bekra. I da uzimam sebi nekoga za prisnog prijatelja, uzeo bi sebe u Bekra, ali ja sam Allahov prisni prijatelj. U drugom rivajetu stoji da je kada je rekao poslanik alejhi selam i ničiji imetak mi nije bio od koristi kao imetak Ebu Bekra, pazite, nije u koristi poslanika alejhi selam, u koristi vjeri, u koristi islama. Kaže da je Ebu Bekra zaplakao i rekao, hel ene wa mali illa leke ya Rasulallah, da li ja i moj imetak pripadamo ikom drugom do tebi, Allaho poslaniče. Da li smo ja i moj metak ikom drugom na raspolaganju do tebi, Allaho poslaniče. Pazite. Zamislite da čovjek doživi stepen da mu poslanik prizna dok je živ da mu se ne može odužiti. Da je zadužio vjeru našu, danas naš islam, naš šerijat, jedan čovjek koji nije poslanik, do te mjere da mu poslanik kaže ja sve tebi ne mogu odužiti, da se da islam uradi. Zato se postavlja pitanje, čovjek, ja sam čuo hadis, me ovaj hadis ocenirao. Kaže čovjek sebi, šta sam ja uradio? Gdje je moja pozicija u rečenici? Šta sam ja u toj rečenici? Jesam vernik? Jesam objekat, subjekat? Ima li me igdje u rečenici? Jesam zarez kakav? Šta sam ja u rečenici? Koja je moja pozicija? Šta sam ja uradio za islam? Kada bi čovjek pokušao sebe da ocijeni, svoju poziciju da ocijeni, vidio bi da je puno svoje snage potrošio u besposličarske rasprave. Sve to bile političke teme, dnjavučke teme, biznis neki kad. Sve to je nebitno. Na što ljudi troše energiju? Kada izbori nastupe, vjernici, evo sada nisu izbori, Allaha mi neki vjernici sada troši toliko energije dnevno koliko mjesec me tože na Allahovom putu. Radi političkih ciljeva nekih stranaka i njovih interesa. Što je žalosno vidjeti vjernika toliki truda ulaže, a nije za hiret, nego za dnjavnog. Za dnjavnog. Zato sam kada, u što sam potrošio svoj imetak? U što sam potrošio svoj život? Sad kad ću preseliti,